Pokazat ću vam jedan trik koji može biti vrlo koristan kod izračunavanja vrednosti trigonometrijskih izraza kao što je ovaj. Prvo ćemo primetiti da se u ovom izrazu javljaju samo sinusi nekih uglova, što znači da će nam sigurno trebati formula transformacije zbira ili razlike sinusa u proizvod. Hajde prvo da izvedemo te formule budući da ih ja ne pamtim. Ove formule se vrlo jednostavno dobijaju iz formula, adicionih formula za sinus zbira, odnosno sinus razlike dva ugla. Sinus alfa plus beta je sinus alfa kosinus beta plus sinus beta kosinus alfa, dok je sinus alfa minus beta isto to, samo što je umjesto plusa sa desne strane znak sinus, dakle sinus alfa kosinus beta minus sinus beta kosinus alfa. Ukoliko saberemo leve i desne strane, dobit ćemo sa leve strane sinus alfa plus beta plus sinus alfa minus beta, jedno je 2 sinus alfa kosinus beta. A ukoliko oduzmemo levu i desnu stranu, tada dobijemo sljedeću formulu. Pisat ću namjerno ispod: sinus alfa minus beta, sinus alfa plus beta minus sinus alfa minus beta. Sada će se skratiti ovi prvi sabrci i dobijamo 2 sinus beta kosinus alfa. Ono što je svakako cilj kada primjenjujemo jednu od ove dve formule jeste da posle transformacije u proizvod možemo nešto da izvučemo ispred zagrade. Dakle, lepo je dobiti ili alfa zajednički ugao ili beta zajednički ugao kada primjenimo transformaciju ovog izraza. I sada ove sabirke možemo grupisati na nekoliko načina. A uvek treba gledati da zbir uglova ili razlika uglova bude ista. Tada ćemo prosto moći nešto da izvučemo ispred zagrade. Obratimo pažnju na sljedeće. 42 i 66 je 108. Međutim, 6 i 78 nije 108, a bilo bi lepo da jeste. Ali 6 i 102 jeste 108. Pa se postavlja pitanje da li se nekako ovaj sinus 78 stepeni može transformisati u funkciju ugla 102 stepena. Pomoći će nam trigonometrijski krug sada. I uočimo u ovom trigonometrijskom krugu ugao 78 stepeni. Recimo da je to baš ovaj crvenom bojom obeležen ugao. Vrednost sinusa se čita, kao što znamo, na y osi. Dakle, vrednost sinusa je upravo ova dužina. Ali šta možemo uraditi? Uglu 78 stepeni do ugla 90 stepeni nedostaje samo 12 stepeni. Ako ugao od 90 stepeni povećamo za još 12 stepeni, šta ćemo dobiti? Pa dobijamo ugao od 102 stepena. A iz podobnosti trouglova sledi da su sinus 78 i sinus 102 stepena jednaki. I upravo ćemo na ovaj način transformisati naš izraz. Dakle, zanima nas vrednost izraza sinus 6 stepeni minus sinus 42 stepena minus sinus 66 stepeni i plus ne sada sinus 78, već sinus 102 stepena. Njihove vrednosti su iste. Zašto baš ovo radimo? Pa zato što je sad zbir uglova 42 i 66 jednak zbiru uglova 6 i 102. Dakle, grupisat ćemo prvi i posljednji sabirak, odnosno drugi i treći. I napisat ću sada ovako, dakle, sinus 6 stepeni plus sinus 102 stepena minus, pa u zagradi, sinus 42 stepena plus sinus 66 stepeni. I sada primenjujemo ovu formulu transformacije zbira sinusa u proizvod, i to tako što ćemo
umesto alfa plus beta zameniti 102 stepena, a umesto alfa minus beta zameniti 6 stepeni. To su upravo ova dva ugla. I namerno za alfa plus beta biram veći ugao. Ako je alfa plus beta 102, a alfa minus beta jednako 6, postavlja se pitanje koliko je alfa, a koliko je beta. Nije teško rešiti ovaj sistem. Dobit ćemo da je alfa zapravo 108 kroz 2, odnosno alfa je 54 stepena, a beta je 102 minus 6, to je 96 kroz 2, 96 kroz 2 je 48 stepeni. Dakle, ova prva dva sabirka se transformišu u izraz oblika 2 sinus 54 stepena, kosinus 48 stepeni. I minus, isto ovo ćemo uraditi i za druga dva sabirka, odnosno ova dva sabirka u zagradi. Sada ćemo za alfa plus beta birati 66 stepeni, a alfa minus beta 42 stepena. Ugao alfa je jednak zbiru ova dva ugla, podeljeno sa 2, dakle 108 podeljeno sa 2, to je 54, a beta će biti polovina razlike ova dva ugla, razlika je 24 kroz 2, 12. Dakle, dobijamo minus 2 puta sinus 54 stepena puta kosinus 12 stepeni. Zajednički je 2 puta sinus 54, u zagradi ostaje kosinus 48 stepeni minus kosinus 12 stepeni. E sada, da ne bi izvodili formulu transformacije razlike kosinusa u proizvod, mi prosto ovaj kosinus 48 možemo zameniti sa sinus 42, jer poznata nam je činjenica, napisat ću ovde, da je sinus od 90 minus x jednako kosinus x. Dakle, prosto koristeći ovu trigonometrijsku jednakost, dobijamo 2 sinus 54 stepena, što množi umesto kosinus 48, dakle pišemo sinus 42 stepena, minus, a umesto kosinus 12 stepeni, pisat ćemo sinus 78 stepeni. I da vidimo šta se sad ovde može dobiti. Dakle, sada imamo transformaciju razlike sinusa. Alfa plus beta, sad ovde već ne možemo da biramo šta će biti veći, šta manji ugao zbog toga što oduzimamo dva sinusa, a to onda znači da će alfa plus beta biti 42 stepena, a alfa minus beta 78 stepeni. Koliko je alfa? Pa alfa je jednak poluzbiru ova dva ugla, a polovina zbira je 120 kroz 2, što znači 60 stepeni. Alfa je 60, a beta je polovina razlike. 42 minus 78, to je minus 36 kroz 2, minus 18 stepeni. Dakle, dobijemo 2 sinus 54 stepena puta 2 sinus minus 18 stepeni i puta, šta nam je još ostalo, kosinus 60 stepeni. Kosinus 60 stepeni je jedna polovina, pa tu jednu polovinu odmah možemo skratiti sa ovom dvojkom. Sinus minus 18 stepeni je zapravo minus sinus 18 i ovaj minus ćemo odmah izvući skroz ispred. I dobijamo, dakle, minus 2 sinus 54 stepena puta sinus 18. Ali sinus 18 ću sad napisati kao kosinus 72 stepena. Sada možemo dalje primeniti transformaciju proizvoda sinusa i kosinusa u zbir. Ali na taj način bi se samo vrteli u krug. Obrisaću ovaj desni deo table i pokazat ću vam još jedan trik. Primetit ćete za početak
da je zbir ova dva ugla 126, a razlika je 18 stepeni. Ništa interesantno, ništa zanimljivo. Međutim, možemo ovaj sinus 54 stepena predstaviti preko kosinusa. Sinus 54 je zapravo kosinus 36 stepeni. I ovaj kosinus 72 ćemo prepisati. Zašto je sad ovo interesantno? Pa zato što je ugao 36 stepeni dva puta manji od 72 stepena, a trigonometrijske funkcije su kosinus i kod jednog i kod drugog ugla. Koristit ćemo trik koji se ogleda u tome da ovaj izraz pomnožimo sa sinus 36, dakle pišemo minus 2 kosinus 36 kosinus 72 i puta sinus 36, pa ako smo pomnožili sa sinus 36, bilo bi lepo i da podelimo sa sinus 36. Šta dobijemo na ovaj način? 2 puta sinus 36 puta kosinus 36 je zapravo formula, adiciona formula za sinus dvostrukog ugla. Prepisujemo minus i 2 sinus 36 kosinus 36 je zapravo sinus 72 stepena puta kosinus 72 stepena i sve ovo kroz sinus 36 stepeni. I potpuno na isti način, sinus 72 puta kosinus 72, ovde nedostaje još samo dvojka, pa pomnožit ćemo sa 2 i podelit ćemo sa 2. Dakle, i u imeniocu ću dopisati dvojku. I sada u brojocu zapravo opet imamo sinus dvostrukog ugla. Minus sinus 144 stepeni kroz 2 sinus 36 stepeni. I ovde je zadatak skoro već pa rešen. Sinus 144, ovaj minus da prepišem, 144 stepena možemo napisati kao 80 minus 36. I sve ovo kroz 2 sinus 36. Svođenje na prvi kvadrant, sinus 180 minus kakav god ugao, jednak je sinusu baš tog ugla. Dakle, dobijamo u brojocu minus sinus 36 kroz 2 sinus 36. I kada skratimo sinus 36 i sinus 36, dobijemo rešenje minus 1 polovina. Dakle, vrednost ovog našeg izraza je minus 1 polovina, što znači da ćemo zaokružiti tačan odgovor pod E. Verovatno postoji i možda jednostavniji način da se uradi ovaj zadatak i pozivam vas da taj način napišete u komentarima. Koristit će nam. Hvala na pažnji i pozdrav!